Šef kluba odbornika SNSD u Skupštini grada rekao je da su iznenađeni i šokirani najavljenom sistematizacijom u gradskoj upravi Banja Luke i to ne u segmentu koji se odnosi na smanjenje broja odjeljenja, nego kada su u pitanju zakon, ustav i volja građana. Ovdje se na neki način pokušava oteti nadležnost Skupštine, gdje bi mi imali apsurd i paradokse da dnevni red koji utvrdi kolegi Skupštine mora proći kroz paraf kabineta gradonačelnika, tačnije njegovog šefa kabineta. To je jednostavno nedopustivo. Evo, ovdje će, imamo naravno kršenje zakona o lokalnoj upravi i zakona o državnim službenicima i namještenicima, gdje je jasno rečeno na koji način i kako djeluje i sekretar skupštine i stručna služba skupštine i ko tu kome podnosi račune i ko je tu kome šef. Dodao je da je gradonačelnik isti dan kada je pričao o privatnim fakultetima potpisao rješenja za 4 nova radnika u svom kabinetu koji imaju diplome privatnih obrazovnih ustanova, rekavši da to pokazuje da se radi o predizbornoj laži, da će svi zaposleni proći konkursnu proceduru. Odbornik Ujedinjene Srpske u Skupštini grada istakao je da je najavljena sistematizacija grub pokušaj da se odluke i stručna služba stave pod kontrolu gradonačelnika. Ovo je jedan korak gdje gradonačelnik jednostrano donosi, samo jedan od stvari gdje on jednostrano donosi odluke, nije prvi put i siguran sam da neće ni biti ni prvi put kako je nastavio. Mi nismo konsultovani oko ove stvari. Vjerovatno nećemo biti ni konsultovani oko predlaganja imenovanja načelnika koji opet skupštinska većina treba da izglasa, ali ako budemo konsultovani, preskočeni ovaj korak gdje treba da razgovaramo upravo o sistematizaciji. Povodom komentara o sistematizaciji gradske uprave gradonačelnik je rekao da predlažu 7 odjeljenja plus službu za zajedničke poslove i kabinet gradonačelnika. Moj prijedlog je 5 odjeljenja manje. Kome smeta 5 odjeljenja manje? 5 načelnika manje, 5 automobila manje. Ljudi moji, šta je? Pa najskromnija gradska uprava, najštedljivija gradska uprava. Radojčić je ljudi stavio tih odjeljenja, pa ljudi moji, Istanbul bi pozavidio. Mexico City, Tokio. 12 odjeljenja, mi stavili 7 i oni se bune. Ja ne mogu da vjerujem u čemu je problem. Mogu vam reći šta sam još uradio. Prijedlog sistematizacije sam dao svakom odjeljenju da da svoje mišljenje. A ne bude plod samo našeg razmišljanja iz mog tima, nego da svi o tom mogu razmišljati. Znate gdje ste sad kad sam izašao sa sastanka? Razgovarao sam, zakazao sam sastanak. Mogu vam reći? Sa radnicima u odjeljenjima koji imaju najveću platu i najnižu platu. I znate šta ću po prvi put uvesti? Do sad su načelnici ocjenjivali šefove odsjeka njihov rad, a šefovi odsjeka su ocjenjivali rad zaposlenih u tom odsjeku. A sad ja kažem, Bog me sad, i svi dole radnici ocjenjuju šefove, a šefovi načelnike na kraju su i mene. Draško Stanivuković je dodao da će svaki načelnik koji bude postavljen na tu funkciju biti smijenjen ukoliko svoj posao ne bude obavljao kako treba.